Novogodišnji turnir u malom fudbalu održat će se u hali sportova od 19. decembra 2009. do 24. januara 2010. godine. Učešće je uzelo 16 ekipa koje će biti podeljene u 4 grupe. Igrači fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Vode odigraće prijateljski meč sa reprezentacijom Srbije igračima do 18. godina koji se nalaze na pripremama u Subotici. Meč se igra sutra na gradskom stadionu od 13. časova. U reprezentaciji Srbije nalazi se i igrač fudbalskog kluba Spartak Zlatibor Vode Nenad Puhalak.